Na današnjem zasedanju članovi opštinskog veća opštine Vrnjačka Banja dali su saglasnost na predlog da se jedna parcela na autobuskoj stanici i parcela iza zgrade opštine na kojoj se nalazi sklonište daju javnom preduzeću Novi autoprevoz za proširenje kapaciteta javnih parkirališta. Odobren je postupak pribavljanja neposrednom pogodbom između opštine Vrnjačka Banja i vlasnika, četiri parcele u Vrncima u neposrednoj blizini fudbalskog terena, koje su namenjene za izgradnju još jednog terena. Sa vlasnicima je dogovorena cena od 3000 eura po aru, a sredstva su na prošlom zasedanju Skupštine opredeljena rebalansom budžeta. Zakon je predvideo da se na usluge u iznosu do 1 milion dinara i radove u iznosu do 3 miliona ne primenjuje zakon o javnim nabavkama, te su se većnici složili da se odlukom o uređivanju pravila postupka nabavki na koje se ne odnosi zakon o javnim nabavkama, za usluge predvide sumu od 950 hiljada, a za radove 2 miliona 950 hiljada dinara. Većnici su mišljenja da je usvajanjem ovakve odluke opštinskim organima omogućen brži rad i pravovremeno delovanje u situacijama kao što su bile nedavne vremenske nepogode. Data je saglasnost na program poslovanja predškolske ustanove Radost koji je izrađen na osnovu odluke Skupštine opštine Vrnjačka Banja kojom je ovoj ustanovi opredeljeno 17 miliona dinara. Direktorka Dragana Hadžiristić ovom prilikom je podsjetila većnike da će dobijena sredstva u najvećem biti utrošena na ugovore o povremenim i privremenim poslovima, jer vrtić ima kapacitet za 732 deteta, a od septembra u ovu ustanovu biće upisano 816 mališana. Zbog toga je potreban veći broj vaspitača i posebno medicinskih sestara, jer će od septembra po tri sestre raditi u jaslenim grupama. Obzirom da je donet prostorni plan Srbije, potrebno je da se odluka o zaštiti spomenika prirode parkove Vrnjačke Banje i odluka o izradi plana generalne regulacije Goč za deo koji pripada opštini Vrnjačka Banja usklade sa ovim planom, što predstavlja zakonsku obavezu, posebno imajući u vidu da su opštinske odluke donete davne 2010. godine. Većnici su se složili da se i odluka o izradi prostornog plana opštine Vrnjačka Banja usaglasi sa prostornim planom Republike Srbije. Data je saglasnost na prvu izmenu finansijskog plana Narodne biblioteke dr. Dušan Radić i na finansijski plan Kulturnog centra za tekuću godinu. Dnevni red je dopunjen sa četiri tačke, te su većnici umesto 22 trebali da razmatraju 26 tačaka. Raspravljali su i usvojili 25, dok je zahtev turističke organizacije za odobravanje sredstava iz tekuće budžetske rezerve za održavanje manifestacije Banja Fest 2022 povučen sa današnjeg dnevnog reda. Novo zasedanje opštinskog veća zakazano je za petak, 1. jul, kada će na dnevnom redu biti i predlozi koji su u Banjskom odboru pristigli za dodelu nagrada povodom dana opštine Vrnjačka Banja. Većina odluka sa današnje i sednice koja će biti održana za tri dana naći će se na dnevnom redu lokalnog parlamenta koji zaseda u ponedeljak 4. jula, čiji direktan prenos će obezbediti Radio Televizija Vrnjačka Banja.